الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد، مي سمو завршили с аятима хаджа. Jesto treći ajet je bio zadnji ajet u vezi s propisima hadža. Potom uzvišeni Allah dželle kaže: "Ominen nasi men yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allahu ala ma fi qalbihi wa huwa laddul khisam." Ima ljudi čije te riječi na ovom svijetu, u ovom životu, jeli zadive, oduševe te, i koji se poziva na Allaha kao svjedoka za ono što govori i ono što je u njegovom srcu. A on je u stvari najljučiji protivnik. On je najljučiji neprijatelj. Ovaj ajet je spomenut nakon ajeta hadža. Kakva je veza između ovoga ajeta i ajeta koji su prethodili? To je ono što se naziva u tefsiru, tefsirskoj nauci, ilmul munasebat. Kakva je veza između sura i kakva je veza između ajeta? I o tome su islamski učenjaci govorili i pisali. Mnogi su vodili o tome posebnog računa. A ponekad je ta veza vidna, jasna, a ponekad treba zaroniti pa izvući taj biser. I to mogu učenjaci, naravno, da povežu dva ajeta ili kraj jedne i početak druge, šta? Sure. Ponekad je jasno, pa veza između, recimo, kul a'udhu bi rabbil falaq i kul a'udhu bi rabbin nas, nije kao veza između, ne znam, kraja sure An-Nazijat i početak sure Abese. Velika razlika. A ponekad ta veza ne postoji, iako Kur'an s jedne tematike prelazi na drugu neosjetljivo. Prevedete kur'anski tekst s jedne tematike na drugu, a ti to nisi osjetio. Ovo govorimo za one koji znaju arapski jezik, jel tako? I kada slušaju učenje Kur'ana, promijeni se tematika govora, ti ništa osjetio nisi. Ti sjediš sa čovjekom i razgovaraš. I on tebi priča o tome kako je radio u jednoj firmi, imao nekakav problem u firmi i rješavao taj problem. I spominjete od jedan put kako je, ne znam, nešto s nekom zemljom nešto nije bilo u redu, ti ćeš kazati, kako nepovezano priča ovako? Kakve veze ima jedno s drugim? Nije napravio nikakav prelaz, ni... Subhanallah, u Kur'anu čuješ jednu priču i ona te, znači, prevede na drugi nekakav govor, ti ništa ne ostiš da je nekakav prelaz napravljen. Ova ovdje veza, naravno, ovom pitanju, ilmu u nas se bacu, govorili islamski učenjaci, tome je veliku pažnju posvetio Fahr Razi, Fahruddin Razi, rahimahullahu ta'ala. Posvetio je imam Sujuti i neki učenjaci koji su vodili brigu o ovoj nauci. Kaže imam Sujuti, kaže, ova je, kaže, nauka jako bitna, kaže, zbog njene preciznosti. A Fahruddin Razi kaže, nema veće ljepote u kuranskim ajetima od, kaže, povezivanja značenja njihovog.
Pa su vodili o tome računa i govorili, a kao što je bio Ibn Naqib al-Hanefi, al-Biqai, ima dijelo koje se zove Nazmu Durar, Fitenasu Bilajati Vosuar. Dijelo o tome napisao. Za razliku recimo od Ibn Kesira. Ibn Kesir nije vodio računa o posebno. Ibn Kesir je više vodio računa da tefsiri Kur'an Kur'anu. A naravno i hadisima svakako, jer Ibn Kesir je hafiz, da tako, ovaj hadisa i veliki hadijski stručnjak, pa je stoga njegov tefsir doživio ono što nisu drugi tefsir doživjeli. To se zove, znači, ilmul munasebat. Dobro, kakva je veza? Ne mora značiti nužno da mora biti direktna veza. Međutim, uzvišeni Allah spominje azevođel ajete koji govore o hađu. Hađ je jedan od ruknova čega? Din islam. Hađ je posebna škola, medresa. I dok ima hađa, bit će i bereket ovome ummetu. A nakon toga spominje uzvišeni Allah nešto što je suprotno hađu. Potpuno jednu drugu dimenziju ljudskog roda. A mi ćemo spomenuti kasnije neke razlike koje imaju. Pa bi to mogla biti veza, jer hađ i nifak se ne mogu šta? Spojiti. To je nespojivo. Pa kada je uzvišeni Allah ukazao na nešto što je put za opstanak ummeta i ljudi, a to je ibadet i pokornost, ukazao je na nešto što ruši ovaj ummet, a to je šta? Nifak, jer su ovi ajeti nakon toga vezani za munafike. O minan nasi men yu'jibuka ja qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbi wa huwa ladul khisam. Pa je uzvišeni Allah azza wa jalla spomenuo je skupinu ljudi koji su imali sva njihova briga i njihovo razmišljanje je bilo usred sređeno na dunjaluk. Kada kažu فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَكُلُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا, gospodar, daj nam šta? Na dunjaluku. Potom je spomenuo mu'mine koji su tražili dobra i jednog i drugog svijeta. I potom spominje onda munafike koji zadive ljude kada govore, odnosno pričaju ti jedno, a u srcu kriju šta? Drugo. Tebi se dopada njegov govor, ali u stvari taj nije govor iskren, nije iz srca, on je suprotan onome što je u njegovom šta? Srcu. Suprotnost. Dobro. Kaže imame Sudi da je ovaj ajet objavljen povodom Elahnesa ibn Šarika. Elahnes ibn Šarik, koji je, to mu je Ahnes, to mu je nadimak, ime mu je Ubej, zato što je Ahnes dobio nadimak od riječi Hanese, što znači ovaj sakriti se, pobjeći, nestati, izgubiti se. A on je na Bedru sa 300 svojih još jarana pobjegao i nije se borio protiv muslimana. Pa je zbog toga kaže se da je primio islam i da je došao poslaniku, sa osram je rekao, kaže, Allah zna, kaže da sam ja iskren kada primam islam i ono što govorim. Pa je nakon toga ponovo se izgubio po drugi put i naišao pored usjeva i stoke. Magarci su bili tu negdje. Pa je poklao magarce i spalio usjeve. Pa je povodom njega objavljen ovaj ajet. Čak Imam Mehdevi kaže da je objavljen i ajet وَلَا تُطِعَ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينَ, da je objavljen povodom njega. Isto tako ajet وَيْنُنْ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَ. Jeli? I ne sledi ni jednog krivokletnika prezrena, ona koji tuđe riječi prenosi da bi smutnju posijao. I ajet u kome uzvišeni Allah kaže teško se svakom klevetniku podrugljivcu.
Međutim, ovaj rivajet je od Ibn Sudija Daif. Od Sudija. Mama je Sudija Daif. Imam Ibn Atije Lendelusi. Kaže u svom dijelu Muharrar al-Wajiz, kaže, nije potvrđeno da je Ahnes ikada primio islam. Nije potvrđeno. Dobro, šta znači? Šta ćemo onda sa ajetom ako nema povod objave? Većina ajeta imaju povod objave, ali nemaju. Kod većine ajeta nije potvrđen povod objave. Imaju mnogi gdje se spominje povod objave, ali su lanci prenoslaca slabi. A oni gdje su potvrđeni, to je ovaj jako mali broj ajeta. U odnosu jel, na broj kuranskih ajeta. Došao od Ibn Abbasa da je rekao da je ovaj ajet objavljen povodom munafika koji su kazali za muslimane koji su izišli na bitku na Ređije. Da su izišli pa su poginuli. Kažu, niti su oni ovaj u svojim kućama sjedili, niti su svoje živote sačuvali, a niti su ovaj uradili ono što im je naredio njihov sahibija, misleći na poslanika sa osaleme. On je poslao bitka na Ređije, poslao je poslanik sa jednu skupinu ljudi na čijem čelu je bio Asim ibn Sabit. I bio je sa njim Hubej i drugi. I desiterice su bili. Pa su izišli, pa su čuli za to mušici u Meki, pa su krenuli sa 100 konjanika, strelaca, dobro opremljenih. I došli na jedno mjesto i vidjeli da su oni tu jeli. Pa su uzeli datule, dok su uzeli košpice, odmah su znali, kažu, ovo su medinske datule. Znali su kada ovaj vide ovaj balegu od deve, odmah su znali odakle dolazi. Dolazili sa sjevera, sa juga, s koje strane dolazi, šta jede, odmah su po tome znali. Kažu, to su oni. Pa su ih opkolili, pa su ubili sedmericu, trojica se predala. Asim je ubijen. Predao se Hubeib i drugi. Pa dok su ih, kaže, neće vam ništa, bit ćete mirni, predajte se. Pa dok se predalo, ovi su uzeli njihove one kanape sa strela, prerezali i zavezali. Kaže, jedan kaže, ovo je kaže, prva prevara, kaže. I nakon toga ovaj Hubeib, on je vraćen porodici El Harisa ibn Amira, koga je on ubio na Bedru. Ovi su ga kupili da izvrše šta? Osvetu, da osvete babu. Pa je jednoga dana sjedio prije što će ga pogubiti. Pa je kazao kćerki od ovoga Harisa, što ga je ubio, kaže, ja ću biti ubijen. Kaj mi kaže, daj mi britvu, kaže, da se ja uredim. Da uklonim sa tijela ono što trebam ukloniti. Pa mu je dala britvu. Kaže, i nisam pazila, nešto je bila zabavljena, kaže, kad moj mali dječak, kaže, ode i sjede njemu u krilo. Kaže, pa kad sam ga vidjela, kaže, da drži dječaka u krilu jednom rukom, a u drugoj ruci drži britvu. A, skamenela se, gotovo je. Pa kaže, kada me vidio kako gledam, kaže, šta misliš, kaže, da ću ga ubiti? Kaže, ja to nikad ne bi uradio. Pa ona govorila kasnije, kaže, nisam, ovo je kod Buharije u Sahihu, kaže, nisam nikada vidjela boljeg zatvorenika, kaže, od Hubejba. Vidjela sam ga, kaže, okovanog u lance, u Meki, zimi, kaže, jede, drži u ruci, grožđe jede. Jesti grožđe je luksuz osobi koja je slobodna i koja ljeti, je li tako? To je luksuz. A ne kažemo zimi čovjek u zatvoru, zatvoren, okovan i jede, kaže u ruci drži grožđe i jede. Kaže ništa nije nego rizika, Allah ga opskrbio njime. Nisam, kaže, vidjela nikad boljeg zatvorenika. Pa su ga izveli van harema da ga pogube, pa je tražio da klanja dva rekjata, pa je on bio prvi koji je klanjao i rekao, je tako, da se ne bojim da ćete pomisliti kako se plašim smrti, ja bih, kaže, odulio ova dva rekjata. Ovi su, kažu neki učenjaci, ovaj rivajet od Ibn Abbasa, da je ovaj ajet objavljen povodom šta? Munafika koji su pričali ovim ljudima koji su izišli u ovu vojnu, to stvar nije bila vojna, to je bila izvidnica jedna. Ali rivajet Ibn Abbas daif.
opet nije potvrđen šta povod. Bitka se desila definitivno, to je kod Buhari u Sahiju, u Kitabul Megazi, imate to, tu priču. Ovaj, jel, onaj poglavlje vojnih pohoda je. Ali nije potvrđen povod objave od Ibn Abasa. Jer povod objave nije gdje, kod Buhari u Sahihu. Jel, nego je samo priča o njihovom izlasku u Sahihu kod imama Buhari, rahimehullahu ta'ala. Dok kažu imam Katade, imam Mujahidi i skupina učenjaka, kažu ovo je općenito, odnosi se, kaže, na svakoga ko krije u srcu suprotno onome što ispoljava svojim šta? Jezikom, pa to se odnosi na, kaže, na sve njih i ajet je opće prirode u tom pogledu i mi smo spominjali više navrata da imam Kurtubi da uvijek teži toj općenitosti. Imam Kurtubi uvijek teži ako nema povod striktno zbog čega je došao i to je ispravno, definitivno. Ta općenitost je ispravnija nego određeni razlog, iako taj određeni razlog opet nije u kontakt donos s općenitosti, znači da se tiče koga. Jer nije pouka u razlogu zbog koga je objavljena ajet zbog određene osobe, nego je pouka znači u njegovoj općenitosti, općem njegovom značenju, jer se odnosi, jel tako, to je propis za ummet. Dobro. Kaže ovdje autor, kao što je došlo, kaže, kod Tirmizije da stoji u nekoj od Allahovih knjiga, kaže, od mojih robova, kaže, imaju robovi, njihovi jezici su slađi od meda. Curi med s jezika, mi kažemo, je li tako? A kaže, njihova srca zrače gorčinom, poput gorkog biljnog soka. Suprotan jezik i šta je srce, ne mogu se spojiti. A osnova je kod čovjeka da bude jezik, da bude ambasador srca, da bude tumač srca, jer ti ne možeš vidjeti šta je čovjek u srcu, nego vidiš na njegovom jeziku šta je. Ali kada ti on to umota i upakuje i govori ti suprotno onome što je u srcu, s takvom vrstom ljudi ne možeš ništa, ne možeš početi sa njim, ni završiti, ni dogovoriti, ni usaglasiti, ništa. Jer jednostavno, šta god da kažeš, on te izradi. Ima tukiju, jel tako, koja je u njegovom srcu, što je odlika munafika. Potom kaže, oni, kaže, oblače odjeću, kaže, lijepu, mehku odjeću, jagnjeću odjeću. Kaže, prodaju vjeru za dunjaluk. Uzvišeni Allah je, kaže, rekao, zar mnome druge obmanjujete i zar ste se protiv mene drznuli? Kaže, iskušat ću iskušenjima da se ni i da će i najrazboritiji među njima ostati zbunjeni. Naravno, ovo je autor spojio dva rivajeta. Dva rivajeta su ovako došla, on je to spojio i jedan i drugi su daif. Ovo nije ispravno, znači nije potvrđeno od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Tako. Kao što se kaže, ovaj, spominje se često rivajeti predaje, tako da hadis da će doći fitneti da se ni najučeniji neće moći snaći. Ne znam da je to igdje zabilježeno. I to je suprotno svemu onome što je poslanik učinio ulemu da predvode jedan ummet, da predvode narode, da se ljudi vraćaju ulemi da ih pitaju i nakon toga ti nazoveš najvećeg alima u jednoj državi ili autoriteta u islamskom svijetu i on kaže, Boga im fitness veliki, ni ja se ne mogu snaći. To je nemoguće. Pa ovo nije, znači, potvrđeno od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. O yushhidu Allah, i on Allaha uzima za svjedoka. Zašto uzima za svjedoka? Za ono što govori, da, istinu govori. Allaha uzima za svjedoka. Allah zna uzvišeni da je to neistina. Allahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah svjedoči da su munafici lažovi. Može kazati nekad istinu, kao šeitan, jel tako? Sada kak je ovo kezub? Istinu ti je rekao, ali on je u osnovi šta? Lažov. Ali nekad se potrefi, jel tako? Radi njegove koristi da kaže istinu. Zato što mu je korist u istini. Pa kaže istinu, međutim, da je imao ikakvu korist u laži, on bi, jel tako, posegao za njom. Ne bi govorio, znači, istinu. U ovom ajetu, kaže autor, neki, da kažu naši, kaže učenjaci, kažu da je osnova, kaže, da čovjek koji je odgovoran
koji je na poziciji vlada ljudima, da mora, ne smije se zadovoljiti samo onim što ljudi govore, nego treba malo šta da i da to malo pročačka, da ispita. Ne zadovolji se samo tom spoljašnjošću i lijepim govorom, nego hoće malo da ispita, da izvedi ima li tu šta nešto drugo po srijedi. Jer ljudi često šta govore jedno, a misle drugo. Dobro kaže, a ako neko kaže da je poslanik sa osudio po spoljašnosti, kaže ja sam čovjek, sudim po onome što čujem, možda je neko riječiti od svoga brata, pa kaže ja mu dosudim, ja mu dodijelim, dodijelio sam mu, kaže komad vatre džehennemske, kaže pa neka je uzme, neka je ostavi. Kažu, to je bilo na početku islama. To je bilo na početku islama kada je čovjek bil dovoljno da kaže la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, time je sačuvao sebe, sačuvao svoj imetak, to je bilo to vrijeme, kaže nakon toga, kada se je raširio fesad, to je drugačije. I to kaže imam Ibnul Arabi el-Maliki, Ebu Bekr, rahimahullahu ta'ala, šejh imama el-Kurtubija. Da treba šta čovjek da malo i, nemoj biti naivan. Trebaš malo i da provjeriš. Autor se nije složio s ovim mišljenjem. Kaže autor, osnova je, kaže, nije složio sa svojim šta? Šejhom. Kaže, osnova je da se pazi ono što je u spoljašnosti, da to se gleda. Ibn Omer je govorio, koliko sjećam da bileži Ebu Nuajmu ili Hilije, da su mu govorili, kaže, ima ljudi, kaže, Ibn Omer, robova, lažute. Pa on oslobađao robove i tako. Kažu, lažute, oni nisu iskreni. Kaže, kome laže Allahom? Nek me kaže, laže, ja ću mu vjerovati dok god me laže. Ko mi kaže, vallahi, i laže, kaže, nek me laže, ja prihvatam njegovo, kaže, njegovu zakon. Pa je osnova spoljašnjost. I da tu spoljašnjost da izmijeni, u protivnom ćemo napraviti sumnje, ti nećeš moći ni sa kim ni razgovarati, ni dogovarati, ni putovati, ni sjediti, ništa. Jer ćeš u sve šta? Sumnjati, jel to? Jeste, on je me rekao, međutim, Allah zašto je u njegovom srcu? Nemaš pravo na to. On je rekao, dok se ne ispostavi suprotno tome. Kaže autor, ima rivajet od Omera radijallahu anhu, kaže u Sahihul Buhari, da je rekao, o ljudi, kaže, prekinuta je objava i mi, kaže, uzimamo sada ono što se vidi iz vaših spoljašnjih dijela. Kaže, ko nam pokaže dobro, kaže, on je siguran i kaže, bit će nama blizak. A kaže, mi nemamo sa njegovom nutrinom ništa. A kaže, Allah će ga jel obračunavati za njegovu nutrinu. A kaže, ko nam pokaže zlo, kaže, neće biti siguran kod nas i nećemo mu vjerovati. Kaže, taman, on tvrdio da je želio šta? Dobro. Jer je nemoguće da čovjek želi dobro i uvijek šta? Gafovi. Uvijek dobro, a uvijek on želi dobro, ali uvijek od njega zlo. Nikad hajra. Pa ispravno ovo što je autor odabrao, da se gleda znači na spoljašnjost. I čovjek sudi, jer srce je uzvišeno, nama je jezik, a uzvišeno Allahu srce. Mi sudimo s ono jeziku, postupcima, djelima čovjeka, a ono što je u srcu, to je između čovjeka i njegovog gospodara, a za ođel, i zato ljudi nemaju znači udjela, i zato ne može suditi nikome da je munafik. Osim da je munafik u djelima. Je li tako? Djela koji ima četiri svojstva pri sebi, on je šta? Pravi munafik. Misli se munafik u čemu? U djelima, nije izišao van islama. Iako se kaže da je čisti šta? Munafik. Je li nevjernik? Kad govori laže, kad se provjeri, iznevjeri. Kad obeća, iznevjeri, govori laže, kad mu se povjeri, iznevjeri. Kad obeća, ne ispuni i kad se svađa, prelazi granice. Ojda hasame feđar. Sve četiri ove osobine, kada bi on je musliman. Ali ima svojstva munafika, nifak, ameli, koji je vezan za djelo čovjeka. I taj nifak mi možemo šta? Primijeti na čovjeku. To se može primijeti taj nifak. Ali možete primijeti nifak, čovjek došao, klanja i ne vjeruje uopće u Allaha i sklanja s tobom pored tebe. To je vezano već za srce. To se ne pokazuje, jel tako? Ne može to primijeti na njegovim udojima, ni njegovim postupcima. وهو لد الخصام وهو
eleddul hisam, a on je teški, znači protivnik. Na jeziku jedno, u srcu drugo, voli se raspravljati, njegova nutrina suprotna njegovoj manjštini. I došlo je, kaže autor, kod Muslima u Sahihu, da je Aisha radijallahu ta'ala rekla, rekao je poslanik sallallahu alaihi wasallam, inne ebgadar riđali in Allahi eleddul hisam. Najmrži ljudi Allahu su oni koji su ljuti protivnici, ovi koji spomenuti. A ovo je došlo kod Buhari u Sahihu. Ovo je mutafekun alejhi, ovaj rivajet. Dobro. Znači, znaju šta lijepo? Pričati. I ođibuk ja kauluhu fil hajati dunja, tebe zadivi njihov govor na dunjalu. Uzvišeni Allah kaže ja'lamuna zahiran min al-hayati dunya wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Kaže oni znaju, vrlo dobro poznaju spoljašnjost ovog dunjaličkog života. A prema ahiretu oni su nemarni. Po pitanju dunjaluka on zna sve. I koliko je cijena otišla i koliko je pala i gdje se može privesti. Sve on to poznaje na pamet. Po pitanju ahireta upita ga ništa ne zna. E takva je ova skupina ljudi. Jer ne vode brigu o svojoj šta? O svojoj vjeri. Ahiret ga ne zanima. Čak i kada dovi kaže Rabbena atina fid dunja. Daj mi na dunjaluku. Ne zna ni dobiti ni za ahiret. Iako je to najlakše nešto, je li tako? Ali nije ga Allah učinio uspješnim da dovi za ahiret, nego dovi samo za dunjaluku. Dobro. Znaju lijepo pričati. I onda ti, kada tebi neko lijepo priča, ti se upecaš na njegov šta? Govor. I najviše čega se poslanik plašio za umet je šta? Munafik koji je bio riječiti, jel tako? Kaže uzvišeni Allah azzawajal, وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ قَوْلُهُمْ وَإِذَا رَأَيْتَ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَيَكُولُوا تَسْمَعْ لِكَوْلِهِمْ. Kaže, kada ih vidiš, kaže, tebi se dopadnju njihova tijela. Kako su lijepo. Kaže, a kada pričaju ti, kaže, slušaš. كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَ. Kaže, oni su kao izbušeni balvani. يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ. Oni misle da je svaki povik usmjeren protiv njih. هُمُ الْعَدُوُ فَحَذَرْهُمْ قَاتَلَهُمُ اللَّهُ أَنَّا يُؤْفَكُونَ. Kaže, oni su pravi neprijatelji. هُمُ الْعَدُوُ. Oni su pravi neprijatelji. Pa ih se dobro pripazi. Allah je ubio kuce od meču. Pa je uzvišeni Allah ovdje, znači, raskrinkao njihovo stanje. Humuladu, oni su pravi. Znaju lijepo pričati. Dobro. Zar nije došlo u hadisu da je poslanik, ali sam rekao, inne minel bejanile sihra. U lijepom izražavanju je čarolija, sihr. Ove riječi da je u lijepom izražavanju sihr, jesu li ne došle kao pohvala lijepog izražavanja ili kao pogreda? Pogreda. Pohvala. Ulema se razišla. Razišla se ulema. Pa upravo tako, ulema se razišla. Ulema se, jedni kažu ovo je došlo kao pohvala, drugi kažu kao da je pogreda. I može se iza hadisa razumjeti jedno i drugo. Jer ponekad može sihr, braću, kada Imam Buhari je napisao svoju knjigu Tarihul Kebir, veliku povijest. Ima knjigu štampanu u 8 ili 9 tomova, ovo isto štampi. Došao je jedan čovjek od halife, jedan učenjak, kaže, haj, kaže, da ti pokažem sihr. Da ti pokažem sihr. Sjedio Imam Buharija u Medinu poslanika sa džami, blizu kabura poslanika, i pisao tu knjigu. Vezana je za ravije, najviše. Ima u njoj dosta i hadisa i tako dalje. Imam je, Buharija je ciljano navodio te hadise. Nisu, nije kao sahih. Kaže, hajde ti pokažem sihr. Da ne povjeruješ kako je ovo čovjek mogao napisati. A što mislim da šta kaže za Buharin sahih?
To je sihr na kvadrat. To je sihr kakvog dunjaluk nije vidio. U pohvalnom smislu. A može biti u pogrdnom smislu. I zato kažu učenjaci, ono što je najispravnije po ovom pitanju jeste da se lijep govor i lijepo izražavanje, elokventnost ne ocjenjuju sami po sebi, nego se gleda šta čovjek želi tim govorom. Pa ako želiš hak, odlično, može biti ljepše. A ako želiš batil, e onda je to pokrtno. Pa tako hadis je obuhvatio šta je jedno i to vam je taj džavami al-kelim, je zgrovit govor koji je dat poslaniku, kaže ti jedan hadis i on ti obuhvati i jedno i drugo značenje. Obuhvati ti dva suprotna značenja. Ima u lijepom izražavanju šta? Ima sihra. Došao je čovjek od Omara ibn Abdelaziza i tražio nešto od njega. Na lijep način. Kaže, vallahi, kaže, ovo je, kaže, ovo je sihr koji je halal. Taj tvoj način, kako si ti pristupio i kako tražiš svoje pravo, izvućeš ga iz očiju, kao da si me hipnotizirao, ja ti ga moram dati jer si lijepo prišao, na lijep način to traži. Pa ovo lijepo izražavanje, znači, kažemo, nije ono samo po sebi se ne ocjenjuje. Lijepo pričaš, odlično, da vidim samo još šta želiš tim govorom. Pozivaš li tim govorom u istinu ili pozivaš u batil? I onda se nakon toga ocjeni da li je to halal sihr ili je šta? Ili je haram sihr, shodno definiciji koga? Omara ibn Abdelaziza, rahimahullahu ta'ala. Imam Ahmed je zabilježio od Sada ibn Abi Waqqasa da je poslanik, on sam rekao, kaže, znate komu sa hata jahruđe kaumun je kulune bi el sinetihim kema te kulu el bekaru bi el sinetiha. Kaže, neće nastupiti sudnji dan dok se ne pojave ljudi koji će jesti svojim jezicima kao što jede krava svojim jezikom. Hadis ne može biti sa stilističkog aspekta ljepši. Krava kada jede jezikom, ona uzima, znači, travu jezikom, prvo uzme i onda kida. Naćite, većinu životinja uzima zubima i kida travu. Krava ne, krava jezikom. Krava kada uzme jezikom, ona ne zna šta uzima. Ona uzima i travu i sve što je ona zagreb, uzme jezikom. Tako i ovaj. Jede svojim jezikom, jede, ne zna jede li halal, jede li haram. Samo je bitno šta da. To bi se danas odnosilo puno na ove, tako, što imaju prostora tamo. Svaki dan da priču i da govore. Blate koga žele, tako. Hvali ga mjesec dana, ti kažeš, ovaj insan, treba mu kakvog kipa gore isklesat negdje, da ljudi gledaju stvarno, se dive. Iako je to zabranjeno. A naredni mjesec, kažeš, ovo je, u šeitana se preobrazio, šta je ovo s ovim čovjekom? Tako ti rade, znači, mediji. I igraju se sa... I dobro je rekao jedan, daj mi medije mjesec dana, napravit ću od ljudi, bit će ko stoka. Upravo tako, i upravo to mediji mogu napraviti u društvu. Osim onoga ko zna šta će uzeti sebi iz medija. Jer ima tamo ljudi koji su bogobojazni, koji provjerava ono što piše. A ima i onih koji nisu takvi, nažalost. Jeli, kao i svugdje. Pa krava kada uzima jezikom, ona ne zna uzima li slatko, gorko, ona trga i jede. E tako i ovi ljudi, svojim jezicima. Ali je hadis problematičan. Da li on je daif, da li postoji mogućnost njegovog pojačavanja, pojačao ga je Šejh Šuajb, upitno je. Međutim, značenje bi bilo šta? Ispravno, ne govorimo kao preznak sudnjeg dana, jer ako hadis nije potvrđen, ne može poslužiti za dokaz kao preznak sudnjeg dana, to je vezano za akaid muslimana. Pa ako u fiku se ne uzmeju daif hadisi, neće se uzmati ni u akaidu definitivno. Dobro, ovi ovdje ljudi imaju tri svojstva.
Koji ljudi? Munafici. U ovome ajetu su spomenuta tri svojstva. O mine nasi men jođibuke kauluhu fil hajati dunija. O jušhidu Allahe ala ma fi kalbihi wa huwa ladul hisab. Prvo je svojstvo da lijepo govore, da su riječiti. I to samo po sebi nije pogrdno. Ali je pogrdno što ta riječitost ne podudara se s onim što je u srcu. To je problem. Drugo, da se zaklinju Allahom. Zaklinju se munafici Allahom na svome nifaku. Što ukazuje na šta? Da su oni ustrajni u nifaku. Nema namjeru da se... Dobro, ako već munafičiš, onda munafiči i zaobiđa Allahovo ime i zakletve. Ne, nego on to još znači koristi Allahovo ime, što ukazuje znači da je on odlučan da ostane na tom putu i ne misli jeli da ga napusti. Iza džajeke munafikune kalu nešhedu inneke la rasulullah. Pazite, kad dođu munafici, šta kažu? Svjedočimo da si ti Allahov poslanik. Vidite kako su rekli. Inneke. Ovaj nun sa teštidom, to je potvrda. Inneke. Le. Lam jedan, isto za potvrdu. Dvije potvrde. Znači, nemoj nikako da su... Kada dođu, Allahov poslanik, nemoj da sumnjaš ovo. Pa vidiš kako ti kaže, dva puta ti potvrđujemo da si ti šta? S dvije potvrde. Inneke. Kaže, Wallahu ja'lemu inneke na rasulu. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. A kaže Allah svjedoči da su munafici lažovi. Pazite ovdje kuranske stilistike. Kada ti dođu munafici, kažu svjedočimo da si ti zaista Allahov poslanik. Allah kaže uzvišeni, Allah zna da si ti poslanik. Što će te reći Allah zna da si ti poslanik? Pa naravno da zna, to je tako kompletan Kur'an i objava, što će riječi Allah zna da si ti poslanik. Ko može moći da Allah nešto ne zna? Dobro, hajmo izbaciti to iz ajeta. Kad ti dođu munafici, kažu mi svjedočimo da si ti zaista poslanik. Allah svjedoči da su munafici lažovi. Šta bi to značilo? Da nije poslanik. Jel u redu? Značilo bi znači da Allah svjedoči da su munafici lažovi i da to što su kazali da je šta? Da je laž. I to bi odmah bila krnjavost u Kur'anu, to je nemoguće. Nego zato uzvišeni Allah kaže, a Allah svjedoči, ili Allah zna da si ti poslanik, ste, do tog momenta nije sporno, ali vi ste koji ste to posvjedostili, ste ostavili lažovi. Pa ne može se prići, i zato je, braćo, to u Kur'anu, ne može prići batil, ni spreda, ni straga, ni odakle, i zato mušici, kad su to slušali, oni nisi imali plahog izbora. I zato skazali, je li tako? La tesma'u li hadal Kur'ani. Walgau fihi. La'allakum taglibun. Nemojte slušati ovaj Kur'an i vi pravite buku kad se on uči, ne bili ste nadvikali ga. Jer ako ga budete slušali, završavat ćete kao i ovi gore što završavaju, jel' tako? Dobije zadatak da dvije godine istražuje greške po Kur'anu i onda nakon toga dođe im sa, jel' tako, ovaj, elaboratom u kome kaže la ilaha illa Muhammadu Rasulullah. To je to. I ova zakletva za kojom posežu munafici, to ne čini osim nesretnik. Da se zaklinje lažno Allahovim imenom, to čine samo nesretnici. Došao je hadis kod imama Ibn Hibana u Sahihu. Da je Ejub a.s. bio bolestan 18 godina. Pa se ljudi razbježali oko njega. Niko nije ostao za Ejuba alejhisselam. Bio iskušan. Od poslanika koji su bili mnogo i dug vremenski period iskušani, 18 godina u bolesti. Razbježali se i daljni i bliži, svako otišao, osim dva čovjeka ostala uz njega. Naravno, sve što spominjao Ejuba alejhisselam, da mu je tijelo otpadalo sa njega, meso se kidalo, crvi bili sve po tijelu i tako dalje, to ništa nije potvrđeno. To su priče Benu Israila. Jeste da je iskušan, da. I poslanik, ali ne može poslanik biti
iskušan takvom vrstom bolesti. Tom bolešću neće biti iskušan. Pa kažu da su ga ljudi više, je li tako, ostavili ga. Neće više niko da brine o njemu, dugo si vremena bolestan. Dva čovjeka ostala uz njega. Pa je jedan rekao drugom, kad su se malo, oni se osamili, kaže, izgleda da je Ejub, ale islam, kaže, učinio je grijeh, kaže, kakvog nije učinio nikod ljudi. Kaže, a kako to? Otkud ti to? Pa kaže, 18 godina, i Allah mu se nije smilo u 18 godina. Boga mi kaže, nije to tek tako. Iako to nije nikako pravilo, tako? Onaj što živi lijepo, nije bio, ne zna gdje je dom zdravlja. Nikad nije ušao u dom zdravlja. I onaj koji je svaki dan tamo, svaki dan nova terapija, nikakve razlike, ne možeš ničim dokazivati da je jedan dobar, drugi loš. Nego je pouka u dijelima i poenta, je li tako? Kaže, Ejub alejhisselam je, kaže, učinio, pa ovaj se nije mogao strpiti, nego ode i obavijesti Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, Ejuba, o tome. Kaže, tako i tako. Kaže, Ejub alejhisselam, Boga mi, kaže, ne znam o čemu priča, ne znam šta je time mislio, kaže, znam, kaže, samo, kaže, da sam prolazio pored dvojice ljudi, kaže, i stoje, kaže, raspravljaju se. Jedan kaže, vallahi, drugi kaže, vallahi, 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 zaklinju se jedan i drugi, i ja, kaže, odem, kaže, i platim kefaret i skupinu, kaže, za jednog i za drugog, da ne bi, kaže, bilo, kaže, da neko od njih prekršio zaklin. I on kaže, šta je Ejub alejhisselam učinio? Grije. Ejub alejhisselam spominje nešto od svojih dijela, jel tako? Koja je činio, sallallahu alejhi ve sellem. I ovaj hadis imam al-Busiri kaže da je vjerodostojan i neki savremeni učenjaci su ga ocijenili ispravni. Pa kada kaže u yushidu Allahe ala ma fi kalbihi, i on Allaha uzima za svjedoka za ono što je u njegovom srcu. Ovo je upečatljivije i teže i veći grijeh nego da kaže vallahi. Najgori oblik da kaže uzimam Allaha za svjedoka za ovo što govori. Pa su, znači, zaklinjali se lažno. I treće njihovo svojstvo jeste da vole da su neprijatelji. Da su oni ljuti neprijatelji, ali se predstavljaju kao, jel tako, kao prijatelji. Oni nemaju granica ni prilikom rasprave, nemaju granica ni prilikom savjet ne prihvataju ni od koga. Kaže jedan od vladara Benu Umeje, kaže, ko mi kaže, boj se Allaha, kaže, odmah ga skratim za glavu. Jer on ne vidi, jel tako, da je neko dostojan, da njemu kaže, boj se Allaha. A vidjet ćemo u narednom ajetu kako je postupio Harun al-Rashid. Rahimehullahu ta'ala. Dobro. Ova tri svojstva koja su spomenuli, da lijepo pričaju, žele time šta? Batil. Da se zaklinju, je li tako? I da vole da raspravljaju. Uzmite ova tri svojstva. Lijep govor, sladak govor, zaklinjanje i raspravljanje. I prenesite ovo na hadžiju. Ova tri svojstva. Hadžija manje priča, a puno šta? Puno radi, on obavlja obrede, je li tako? Hadžija se ne zaklinje na batilu. I hadžija se ne raspravlja. Fela refese, vola fusuka, vola džidale, fil hadž. Jer vidite gdje je razlika. U čemu je razlika? I gdje je ta munaseba da dođe ovaj ajet posle ajeta hađa? Jer ovo sve što se pripisuje, jel tako, ovaj munaficima, hađije su najdalji od svega toga. I naravno, onda dođe pitanje وَإِذَا تَوَلَّا سَعَ فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلِ. A on kada se okrene, svojim putem kada krene, kaže, onda
onda će uništiti i usjeve i stoku. Takav koji je takvog profila, naravno da će šta uništiti i usjeve i stoku. Jer on nema ni pravila, ni principa jel, koji se drži. Imamo ovdje ajet, počet ćemo ga, a bojim se da ga nećemo moći završiti. Ne bi nam nešto puno vremena uzeo. Koliko imamo još? Dobro. A kada se okrene od tebe, Allahov poslanik, on nered odmah po zemlji čini. Kaže Mudžahid da je ovaj ajet objavljen, kaže se, čini nered, a misli se, kaže, na to da čini nered, pa uzvišeni Allah uskrati kišu. Pa onda bivaju uništeni šta i usjevi stoka. Čime? Sušom. To je jedno tumačenje, tako? Znate hadis Ibn Omara, koga bilježi imam Ibn Mađe u svojim sunenima, koji je dobar, da je poslanik, sa sam rekao, kaže, o skupinom muhađira, pet stvari, ako ih dočekate, a molim Allah da i ne dočekate. I spomenuo od njih, kaže, a kada ljudi uskrate davanje zekijata, kaže, Allah će im uskrati kišu. A da nije, kaže, stoke, ne bi im padala kiša. Pa uzviše Allah ponekad zbog grijeha ljudi uskrati šta? Kišu s neba. To je znači jedno od tumačenja koje, neki kaže ovdje da je ovdje hars, da su ovo ovdje, da su te njive, jel te, da je to, kaže, to su žene. Jer su žene šta? Vaše njive, je li tako? I djeca. Pa nifak dovodi do toga da nastupi nered na zemlji. Da se ljudi međusobno ubijaju. Da ljudi jedni drugima ne vjeruju. Nastupa haos na zemlji. Jer tim prije što ti ne poznaješ tu skupinu ljudi, ne možeš ga definisati i nakon toga, je li, uvijek može iskrsnuti problem zbog tih i takvih. Ovdje autor kaže, došlo je u hadisu, kaže, kada ljudi vide nepravednika da čini nepravdu, potom ga, kaže, ne uzmu za ruku, to jeste ne spriječe ga da čini, kaže, a izložili su sebe opasnosti da ih Allah objedini svi u kaznu. I dobre i loše, uz suho gori sirovo. Jel, znači, morate, ako se ne bude pozivalo. To je prvi hadis kod imama Ahmeda u Musnedu. Ima li preveden hadis kod imama? Ima li preveden Musned? Ima. Vidite prvi hadis u Musnedu koji ima preveden. Hadis Ebu Bekra. A gdje tumači ajet يا ايها الذين امنوا عليكم انفسكم لا يضركم من ضل اذا اهتديتم سوره المائده بس pročitajte šta je Abu Bekr rekao o tom. Znači, nije čovjek vodite brigu o sebi, jeste, ali čovjek kada vidi zloj munker, dužan je da ga šta osudi na primjeran način, da ne napravi šta veće zlo. Jer čovjek kada osuđuje zlo, Ibnul Kajim kada spominje deređe osuđivanja zla, spominje jednu deređu, kaže, jednu sjedan stepen, da ne smiješ osuđivati zlo ako ćeš tom osudom napraviti šta? Veće zlo. Ako ćeš tom osudom napraviti veće zlo. Ovaj hadis što je spomenuo, imam autor što je spomenuo hadis, on je došao u ome smislu, došao je kod imama Ebu Davuda, vjerodostojnim lancem prevoslaca, znači navodi smisao, nije hadis ovakav u potpunosti, ali je smisao, znači isti. I ovdje nam ukazuje ovaj ajet da je opstanak jednog društva vezan za šta? Za potomstvo, za čestite brakove i vezan je za poljoprivredu. Vezan je, znači, za sijanje, uzgajanje žitarica. Jer
A arapski primjer kaže men lem jekun min fesihi kjane kararuhu min gajri rasihi. Kaže, ko ne bude jeo od alatki kojima radi, kaže, njegove odluke neće biti iz njegove glave. Jer dok si progovorio, ovaj kaže, ovaj pšenica poskupila. Jer nis bio šta? Nis bio dobar. Ili kaže, ove godine mi se izvinjamo, nećemo ništa moći isporučiti. Pa ćete postiti cijelu godinu. Jer ti nemaš svoje ništa. Ne, nije to, ja imam pare, ma možeš imati koliko hoćeš para, on će ti napraviti cijenu koju ne možeš kupiti, on će te uslovljavati. Jer ti nisi svoj gazda, ti ovisiš o nekome. I nemaš svoju riječ, nemaš ništa, imaš samo da kažeš, a razumio sam, molim te, ne ostavljaj me gladna. Ništa drugo. Pa ovaj kada krene, uništava šta? Usjeve i potomstvo. Pazite ovaj, pazite kuranskog izražavanja. Kaže, uništava usjeve. Gdje su usjevi? U gradovima, jel su negdje na periferiji, u selima i tako da. Imate park negdje zasijan, velik. Na selima daleko, što znači da je on, znači taj njegov fesad nije ograničen na jedno malo, on ode daleko, on izlazi, on se širi. Pa čak ga nađe i tamo negdje i ode tamo, jel tako ga, uradi taj fesad. I onda se kaže ovdje, šta kaže se? Sa, on požuri u činjenju. Šta je saji? Znači, kad čini fesad, jel on ide polako, ono, pa gdje naleti uradi fesad, ili on žurno ide, on ne gubi ni sekunde vremena. Kao i ti kad saji činiš, ti brzo ideš. Tako i ova ide brzo i izlazi vani i znači njegov fesad je šta? Širok, na široko on to radi. Nije to nešto, on sjedi pa kad nako uradi nešto, on je zadovoljan. Ne, nego on je znači takav da njegov fesad znači izlazi, zato je spomenuto ovdje šta? Upravo ti, znači ta poljoprivredna dobra koja su negdje daleko i koja su negdje odvojena, on će njih naći i on će uraditi, znači to, on će uraditi to zlo. Wallahu la yuhibbul fesad. Allah ne voli fesad. Ne voli uzvišeni Allah fesad bilo koje vrste. Naravno, fesadi nisu isti svi, njihove se dereže razlikuju. Međutim, u osnovi fesad je znači mrsko djelo uzvišenom Allahu azza wa jalla. Kaže Said ibn Musayyib da je uništavanje novčića, da je to fesad. Fesad, da bilo šta da uništiš od imetka je fesad. A kada se rekla Tau da je jedan čovjek bio u ihramu, obukao džube u ihramu, kao ihram, pa mu je rekao poslanik da ga skine, pa se rekla Tau, kaže, mi smo čuli da je on njega raspolovio. Kaže, Allah je zabranio činjenje fesada. Allah je zabranio činjenje čega? Fesad. Kaže autor, ovaj ajet je, kaže, općenit. Obuhvata fesad u svemu. Opet, autorom, šta odabire? Općenitost ajeta. Općenitost ajeta. Kaže, on je fesad. Kaže, ajet je općenit, obuhvata fesad vezano za zemlju, za imetak, za vjeru, za sve. Wallahu la yuhibbul fesad, a može biti, kaže, značenje Allah ne naređuje da se fesad čini. Kao što je došlo u suri Al-A'raf, inna Allah la ya'mur bil fahša, etekulune ala Allahi ma la ta'lamun. Allah ne naređuje, kažu, za oni kad su govorili, za kad su činili nemoral, kaže, Allah nam je to naredio. Wallahu emarana biha. Kul inna Allah la ya'muru bil fahsha atakuluna ala Allahi ma la ta'lamun. Reci, Allah ne naređuje da se čini nemoral, ne da se zločini. Zar o Allahu govorite ono što ne znate? Pa uzvišeni Allah ne naređuje, nije naredio, nego ono što je korisno za ljude. I sve što uzvišeni Allah naredio, korisno je za ljude na dunjaluku i na ahiretu. Sve što je zabranio, isto tako. I zato kad su pustinjaka upitali, kaže, kako si mogu povjerovati u
poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pa kaže, razum mi moj to naložio. Kaže, jer kaže, nije ništa naredio, a da je razum kazao da Bog da to nije naredio. A kaže, nije ništa zabranio, a da je razum rekao da Bog da to nije zabranio. Nego savršeno odgovara čovjekom razumu, jer je ta vjera objavljena, ovaj šerijet, čovjeku. I savršeno odgovara njegovom razumu. Tako da ne može čovjek razumom doći kazati tako nešto nije. Ako koristi svoj razum racionalno, ispravno, ne može kazati. Ali ako čovjek izmeni svoju prirodu, onda je li tako, za njega je sve što je korisno, štetno i obratno. Dobro, nastavit ćemo u narednom predavanju. Allahu ta'ala nam salli, Muhammed ali Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu, Allahu, Allahu.